Podgorica. Beograd. Sarajevo. Traumatična i turbulentna prošlost, nesigurna sadašnjost, neizvjesna budućnost. Ili bolja budućnost. Ponedjeljak, 31. januar 1994. Dan kada se prvi put oglasio program Radio Slobodne Evrope iz studija u Minhenu na južnoslovenskim jezicima. U jeku rata na prostoru bivše Jugoslavije novinari sa različitih strana stvarali su zajednički program. U tom trenutku to je bio jedinstven primjer. Prošli smo put od radija Preko internet stranice, Digitalizacije. video sadržaja društvenih mreža. Sada proverene informacije dolaze direktno u vaš inbox. Putem newslettera dnevno.rs. 7:30 ujutru vreme je za ustajanje i za dnevno.rs. Šta nosi dan pred nama? U inboxu svakog radnog dana, ponekad i vanredno, dobijate newsletter dnevno.rs. U newsletteru Radija Slobodna Evropa informacije su složene, ukratko ispričane, uz link koji vas vodi na svaku priču, vijest, video ili podcaste. Kako biti objektivan, nepristrasan i istinit u vremenu krize? Mnoštvo razasutih informacija na sajtovima i društvenim mrežama često zamućuju predstavu u stvarnosti. Radio Slobodna Evropa za vas sklapa kompletnu priču. Pratimo činjenice koje nas dovode do uzroka. U potrazi za istinu. Kratko i jasno, istina je uvijek jedna. I ona ne zavisi od bilo kakvog sistema, od društva, ne zavisi od konteksta. Tačno je da razni subjektivni osjećaj ili objektivne okolnosti utiču na to kako ćemo je mi protumačiti i shvatiti. Naše poimanje nje može biti pogrešno, ali suština, kao što sam rekla, jeste da istina je jedna. Često u političkim, kulturnim, društvenim pa i obrazovnim narativima slušamo o dvije, čak i više istina o različitim historijskim ili aktuelnim dešavanjima. Istina je prva i najvažnija obaveza svakog novinara. Prijavite se, uštedite vrijeme. Informišite se na dnevno.rs. Pridružite nam se u otkrivanju istine. Prijavi se na Dnevno newsletter.